U današnjem video radu predstavljam najveću zvezdu od proizvoda srpske odbrambene industrije predstavljenu na štandu kompanija Namenske industrije Srbije na sajmu naoružanja i vojne opreme IDEX 2025 u Abu Dabiju. Naime, već prvog dana izložbe IDEX u Abu Dabiju na štandu srpske vojne industrije su se mogli zapaziti različiti eksponati naoružanja proizvedenog u Srbiji, a među njima su se istakli kamikaze dron Komarac, nova verzija ovog kvadkoptera koji umjesto bojeve glave ima ručni raketni bacač M80 Zolja kalibra 64 mm. Ove varijante kamikaze dronova Komarac sam već analizirao u svom video radu o kamikaze dronovima izloženim na vojnom prikazu Zastava 2024 koji možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Takođe izložen je i kamikaze dron Gavran 145 za koji se očekuje da će ove godine ući u naoružanje Vojske Srbije, što sam takođe najavio u video radu koji možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Međutim, najveća zvezda srpskog štanda sa naoružanjem je predstavljeni sistem za protielektronska dejstva, odnosno antidron sistem. Ovaj antidron sistem koji spada u sisteme protielektronske borbe koji su danas vrlo traženi u svetu zbog masovne upotrebe dronova svih vrsta, zaista jeste složeni borbeni sistem koji od prikazanog domaćeg naoružanja ima najveću perspektivu za prodaju na svetskom tržištu naoružanja. Inače, ovaj antidron sistem za protielektronska dejstva je prvi put javno prikazan na domaćem sajmu naoružanja i vojne opreme Partner 2023, koji sam ja tada analizirao i javnosti prezentovao njegove taktičko-tehničke karakteristike. Njegova upotreba do danas nije primećena od strane šire javnosti u jedinicama Vojske Srbije, ali čim je predstavljen na međunarodnom sajmu naoružanja, to znači da je ovaj sistem operativan i spreman za upotrebu u vojskama širom sveta. Šta sve ovaj sistem za protielektronska dejstva može? Pogledajte u nastavku svog video rada. U današnjem video radu predstavljam novi domaći ometač dronova koji predstavlja novi projekat Vojno-tehničkog instituta u Žarkovu. Naime, na završenom sajmu naoružanja i vojne opreme Partner 2023 u Beogradu premijerno je prikazan novi antidron ometač koji je konstruisao Vojno-tehnički institut. Antidron radiometač je dizajniran da onemogući let neovlašćenih dronova ometanjem njihovih komunikacionih signala i njihovih signala satelitskog navođenja putem GNSS mreže. Namenjen je za zaštitu vojnih baza, instalacija i druge značajne vojne imovine za obezbeđivanje mesta komandovanja i okupljanja vojnog osoblja, oblasti javnog okupljanja i za zaštitu VIP osoba od napada dronova. Takođe, ovaj ometač se koristi za sprečavanje terorističkih napada, ilegalnog osmatranja i izviđanja, krijumčarenja, protiv elektronskog izviđanja i prikupljanja podataka i sudara u vazduhu. Antidron radiometač može biti aktiviran bilo selektivno, bilo istovremeno u spektru širine od 400 MHz do 6 GHz, ciljajući 6 opsega od interesa u kojima je moguće prekinuti sistem C2 veze komandovanja i kontrole, koji se obično koriste u celom okruženju pretnji bespilotnih letelica, na primer 433 MHz, 915 MHz, 2,4 GHz, 3,6 GHz, 5,8 GHz i GNSS opsezi. Opsezi u kojima se koristi ovaj ometač su 400 do 470 MHz pri snazi ometača od 20 do 50 W, 800 do 1000 MHz pri snazi ometača od 20 do 40 W, 1164 do 1610 MHz pri snazi ometača od 20 do 40 W, 2200 do 2500 MHz pri snazi ometača od 20 do 40 W, 3400 do 3800 MHz pri snazi ometača od 20 do 40 W, 4900 do 5900 MHz pri snazi ometača od 20 do 40 W.
Takođe ometa Wi-Fi mrežu u opsegu od 2,4 do 5,8 GHz. Signal GNSS satelitskog navođenja ometa u opsegu od 1164 do 1300 MHz i od 1559 do 1610 MHz. Ometa i signal mobilne telefonije GSM 900, UMTS 900, LTE 800 u frekvencijskom opsegu od 800 do 1000 MHz, dok UHF talasa ometa u frekvencijskom opsegu od 400 do 470 MHz i 5G signal u opsegu od 3400 do 3800 MHz. Efektivni domet ometača je do 2 km, dok je tip signala koji odašilje SWIP ili multi-SWIP. Pojačanje antene ometača iznosi 5 dB i jedinica logaritamske mere za dobit antene, a njena polarizacija je kružna. Šablon rasprostiranja antenskog signala je 60 stepeni po vertikali i 60 stepeni po horizontali. Napajanje ometača se vrši putem jednosmerne struje napona 24 V i naizmenične struje napona 230 V. Kontrola i programiranje ovog ometača dronova se vrši putem Ethernet mreže. Ometač je otporan na vodu i radi u opsezima od -20 do +60 stepeni Celzijusa. Ovaj novi ometač dronova ne treba mešati sa ometačem dronova Adro, koji je predstavljen na prethodnom sajmu naoružanja i vojne opreme Partner 2021, a koji takođe razvija Vojno-tehnički institut iz Žarkova. O ovom ometaču dronova sam svojevremeno pravio video rad koji možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Inače, novi ometač dronove je već dobio prvu praktičnu primjenu na najnovijoj verziji hibridnog sistema PVO Pasars radi njegove zaštite od dronova, jer oni danas predstavljaju najveću pretnju iz vazduha trupama na zemlji.